Planeta Zemlja ima jako čudne granice, od centralne Azije, Belgije, Holandije, Kipra, pa čak i do Balkana. Danas ćemo da pogledamo par enklava oko sveta. Brz čas geografije. Enklava je teritorija koja je skroz okružena teritorijom druge države. Na svetu postoje tri ovakva primjera. Lesoto, okružen Južnoafričkom republikom, i u Evropi imamo dva. San Marino i Vatikan, oba okružena teritorijom jedne države. Italije. Za početak ćemo krenuti od Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dubrovnik, Neum. 1699. godine, Republika Raguza i Mletačka Republika bile su podeljene malim delom zemlje koji danas znamo kao Neum. Venecija ostaje u posjedu Dalmacije sve do Napoleonovog osvajanja u 1797. godini. Do 1910. Francuzi su kontrolisali cijelu Dalmaciju, uključujući i Dubrovnik, osim dijelova koje su Osmanlije držale. Posle Napoleonovog poraza 1815. Austrijsko carstvo dobija ove teritorije. Na Bečkom kongresu 1878. godine sporazum daje Srbiji autonomiju, a Austro-Ugarskoj dozvoljava da okupira Bosnu. 30 godina kasnije, Austro-Ugarska zvanično anektira Bosnu. To se nije svidjelo Srbima zato što je Bosna imala solidan broj srpskog stanovništva. Lako će oni to riješiti, jel tako? Srbija je jednom postala kraljevina Srba, Hrvata i Slovenka. Ovo na slici su banovine, ne granice modernih država. Kad su partizani oslobodili Jugoslaviju od sila Osovina, svaka država je dobila teritorije po 1878. godini. Zbog toga kad se Jugoslavija raspala 1991. do 1995. godine, Hrvatska je ostala sa Dubrovnikom. Vrtimo se oko grada Barlaj na Sau, Barlaj Hertog. Jedino interesantno je to što grad nije normalno podeljen, nego ima 26 enklava. Doduše, u belgijskoj najvećoj enklavi ima šest malih kolonskih enklava. Granica je označena slovima B za Belgiju i NL za Nizozemsku. I ovi krstići koji bukvalno mogu da prolaze i na pola kafića. Neke kuće, marketi, kafići i tako dalje su na pola prerezani. Porezi su se dosta organizovali. Mogli ste da birate za holandsku ili belgijsku, a u holandskom delu su se ranije zatvarali kafići, tako da kad bi bilo gotovo radno vreme, ljudi, bivajući ljudi, bi stavili sto u belgijski deo da bi što duže ostali. Formiranjem Evropske unije ovaj problem je rešen. Barlaj na Sau i Hertog je uzrok mnogo istorijskih sporazuma, kupovine zemljišta itd. između vojvode Brabranta i lorda Breda, koja se u 12. veku dešavala, a 1995. godine granice su napravljene da budu malo normalnije. Sljedeće granice su između Uzbekistana, Tadžikistana i Kirgistana. Kad pogledamo malo bolje, možemo vidjeti da postoje četiri uzbekistanske enklave koje se nalaze u potpunosti unutar Kirgistana. Jedna kirgistanska enklava unutar Uzbekistana, dve tadžikistanske enklave unutar Kirgistana i još jedna tadžikistanska enklava koja se nalazi unutar Uzbekistana. Razlog zašto ovo postoji je jedan čovjek, Josif Visarionović Džugašvili Stalin. Najinteresantnija i najčudnija granica na svetu se upravo nalazi tu. Pazi sad ovo. Ovo je grad Sok. On je potpuno suverena teritorija Uzbekistana, okružena Kirgistanom. Ali, 99% njegovog stanovništva su etnički Tadžici. Idemo jugozapadno, od ovog pakla da bi došli u još gore stanje. Ovo je granica. Kao što se da primetiti, imamo ovaj deo. Omana, Musadam poluostrvo. Kad zoomiramo u istočni deo Emirata dobijamo širu sliku. Ovo selo zvano Nava od oko 40 kuća stoji potpuno okruženo od strane omanske enklave koja pripada Musadamskoj guberniji. Ali ono što sipa so na već otvorenu ranu je to da je ova enklava u okviru UAE. To znači da oni građani koji žive unutar ove enklave moraju dva puta da pređu granični prelaz. Jednom iz Emirata u Oman, pa iz Omana u Emirate. Kaliningrad. Grad koji je odvojen preko 300 km od Rusije. Nije najzapadniji grad. Istorijski gledano to nije bilo tako. Kaliningrad je prvenstveno bio nemački i poljski. Na ovom prostoru je nastala Pruska, država koja posle ujedinjava Nemačku. A posle Prvog svjetskog rata Poljska dobija koridor do mora, što deli Nemačko carstvo na Nemačku i Istočnu Prusku. 1939. godine
Hitler napada Poljsku i spaja ovaj put, a 1945. godine Stalin okreće rat u svoju korist i tera Nemce sve do Berlina. Skoro svi Nemci su izbjegli, a istočna Pruska je podeljena, tako što je Ruska federacija u okviru Sovjetskog saveza dobila severni deo, a Poljska je ponovo stvorena i dobila je južni deo. Nakon toga tu su naseljeni Rusi, a grad je promenio ime iz Kenigsburga u Kaliningrad. U čast revolucionara Mihajla Kalinjina. Grad ima 448.548 stanovnika po popisu iz 2014. A 2017. grad je imao 467.289 stanovnika. Kabinda, odvojen deo Angole, jedna od 18 provincija Republike Angole. Ova teritorija zauzima 7.270 km2. Dom je 716.000 ljudi. Većina ove teritorije je pokrivena tropskim šumama. Zašto je ovaj deo toliko bitan doduše? I nije, na primjer, deo Republike Kongo ili demokratske verzije te države. Prost razlog je taj što je poljoprivreda Kabinde veoma velika. Proizvodi kafu, kakao, palmino ulje, izvoze se plemenite vrste drveta, najvažnija grana privrede je naftna industrija. Vađenje ovog profitabilnog resursa počelo je 1968. godine. Kabinda daje 60% nafte u Angolu. Prihodi iz pokrajine predstavljaju 80% bruto domaćeg proizvoda Angolu. Sad, istorija ove pokrajine. Portugalija sa prinčevima Kabinde sklopila sporazume od 1883. do 1885. Ovim sporazumima teritorija je postala portugalski protektorat. Na konferenciji o Kongu 1885. godine u Berlinu sve sporazume su potvrdile druge kolonijalne sile. Portugalija da bi umanjila administrativne troškove u prekomorskim teritorijama, ona je 1956. godine stavila protektorat Kabindu i prekomorsku provinciju Angolu pod vlast jednog generalnog guvernera. Kada je shvaćeno da je kolonijalizam loša stvar, Portugalija trebala da napusti sve afričke prekomorske teritorije. Kabinda je trebala biti zasebna država, ali je Angola zahtevala ovu enklavu za sebe. OAJ ili Organizacija afričkog jedinstva 1974. godine označava Kabindu kao 39. afričku državu. Novembar 1975. godine, nezavisna država Angola okupirala je Kabindu. Od tad do danas traje sukob između secionističke grupe Plec i vojske Angole. Međureći, naselje je sa svih strana okružena teritorijom Republike Srbije, opština Priboj u vreme SFRJ. U Međureću je sagradila kompletnu infrastrukturu, zgrade, školu, ambulantu, policijsku stanicu i druge objekte. Površina sela je skoro 400 hektara. A prema podacijama iz 1991. bilo je 265 stanovnika, od kojih su bili 183 Srbi, 57 muslimani i 25 ostalih nacionalnosti. U 75 domaćinstava. Od stanovnika je 70% sa državljanstvom Republike Srbije. Saobraćajne veze i infrastruktura, te električna i telekomunikacijona mreža ovog mesta okrenute su ka opštini Priboj. Granica polovi lokalnog groblja, stanovnici Međurečja plaćaju porez u Republici Srpskoj. Nije poznato otkad je eks-teritorija Međurečja definisana na ovakav način, ali je sigurno da je od Berlinskog kongresa 1878. Austro-Ugarska je izdvojila ova naselja od Osmanskog carstva. Prema priči meštana, jedan bosanski beg, jednoj od svojih žena poklonio je 400 hektara zemlje. U sastavcima i od aneksije Bosne i Hercegovine taj posjed pratio je sudbinu Bosne i Hercegovine. Kipar. Kipar je ostrvo koje na papiru i zastavi izgleda ujedinjeno, ali stvari nikad nisu bile ovakve. Da zoomiramo malo pa da vidimo šta se tu dešava. Ova priča bi mogla biti jedan ceo video, ali ukratko. Kipar je postao nezavistan 1960. godine od strane Velike Britanije, ali su Britanci dobili pravo da zadrže neke teritorije kao svoje vojne baze. Grčka je htjela da anektira Kipar i zamalo je uspjela, ali je Turska uletela i ovo je zauzela. I ona je zauzela teritoriju na severu zemlje nazvanu Turska Republika Severno Kipra, kao nezavisnu državu. A Ujedinjene nacije su sagradile zidove koje se prostiru duž cijelog ostrva, da podele dva već veoma velika neprijatelja i da zadrže mir na ostrvu. Ali taj zid je napravio nekoliko problema. Prvi je ova enklava odvojena od Kipra britanskom vojnom teritorijom. Drugi je to da u britanskoj vojnoj zoni postoje tri enklave Kipra,
Stanovnici Kipra moraju da pređu kroz nekoliko kilometara vojnih baza da bi ušli u svoju zemlju. Treća ova enklava Turske Republike Severnog Kipra, odvojenog UN zidovima. Aljaska. Aljaska je poluenklava, odvojena od SAD-a, ali se graniči sa Kanadom sa samo jedne strane, a sa ostale tri strane je okružena sa Tihim i Arktičkim okeanom, koji se ubraja morska granica sa Rusijom. Aljaska je najveća država SAD-a. Zašto Amerika posjeduje Aljasku? Isto kao i sa većinom američkih teritorija, kupili su ih. Prvi stanovnici su bili domoroci. Veruje se da je tu postojao put, da su preko tog puta ljudi došli u Severnu i posle u Južnu Ameriku. Ruska imperija je bila prva zemlja koja je osvojila Aljasku. Nazvali su ovu koloniju Ruska Amerika. Troškovi i loša lokacija Aljaske kao i gubljenje u Krimskom ratu uzrokovali su Ruse da prodaju Aljasku Amerima 1867. godine, za tadašnjih 7,2 miliona dolara. Oblast je prošla kroz mnogo promjena, 1912. je organizovana kao teritorija, a zatim primljena kao država 1959. godine. I'm from Bosnia, take me to America, I really want to see Statue of Liberty, I can no longer wait, take me to United States, take me to Golden Gate, I will assimilate.